Niste mi odgovorili na još jedno pitanje, to je jeste li spremni stati ispred ljudi, koliko rata bude? Apsolutno. Dakle, apsolutno. Radije bih danas umro, nego dopustio da genocidaši zavladaju dijelom Bosne i Hercegovine. Ko si ti, šta ti? 2,5 kilograma kokaina, najčistijeg, najfinijeg, prva ruka, holandski kokain. Molim? Svakog jutra svaki bazen kontroliše Gradski zavod za javno zdravlje, da vidite kako... Ja pijem beogradsku vodu, možemo sada iz bazena. Da se zahvati. Kao što vidite, savršena je voda. Ovo je naša česmača, niko nema bolju vodu nego Beograd. Šta ti je, bre, di ćeš? Čuti, spavaj. Izvoli. Kad si se ono davio u Rasinu? Koji je dan bio? 6. marta. A kad te klao tuta Bugari? 2.6. To je u martu. A koji ti je najnesrećniji dan bio u životu uvek? 3. 6. marta. 6. marta u junu. 6. marta. Ništa nema gore nego kad čovjek ostari.